Od Banata prema Sremu nisko oblaci. Na ravnim poljima na severozapadu Srbije, daleko od svetlosti NBA reflektora, 19. februara 1995. godine rađa se legenda. Nikola Jokić, momak koji je prvobitno bio više zaljubljen u konjički trke nego u košarku, ubrzo će postati MVP najveće košarkaške lige na svetu. Njegova okolina, prožeta jednostavnim životom i ljubavlju prema sportu, oblikovala je njegov karakter i snove. Skromnog porekla, ali sa nečim što se ne može naučiti, osjećajem za igru i srcem koje ne prestaje da kuca za svoje saigrače. Njegova porodica, posebno starija braća, bila je ključna u njegovom ulasku u svet košarke. Otac Branislav, strastveni ljubitelj ovog sporta, insistirao je da Nikola započne svoju košarkašku karijeru. Međutim, njegova karijera mogla se završiti i pre nego što je počela. Sa 14 ili 15 godina odlučio je da prestane da trenira i posveti se konjima, svojoj drugoj velikoj strasti. 6 ili 7 meseci nije odlazio na treninge, a nije osjećao ni pritisak od strane svog oca da nastavi, ali posle tog perioda, bez ikakvog spoljnog uticaja, sam je odlučio da se vrati na teren. Nikola Jokić započinje svoju NBA karijeru 2015. godine kada se pridružuje Denver Nuggetsima. Njegov debut u NBA ligi dogodio se 28. oktobra 2015. godine kada je Denver zabeležio pobedu u gostima protiv Houston Rocketsa. U toj utakmici Jokić je postigao 2 poena, ali i njegov nastup bio samo nagoveštaj onoga što dolazi. Tokom svoje rookie sezone Jokić je beležio 10 poena, 7 skokova i 2,4 asistencije po utakmici. Ovi statistički podaci predstavljaju dobar početak za mladog igrača koji je tek ušao u ligu. Njegova sposobnost da se prilagodi tempu igre kao i veština dodavanja odmah su privukle pažnju trenera i saigrača. Njegova svestranost kao centra sa sposobnošću da šutira s polja i dijeli lopte postavila je temelje za njegovu buduću karijeru. U drugoj sezoni Jokićev učinak se značajno povećao na 16,7 poena, 9,8 skokova i 4,9 asistencija po utakmici. Njegov napredak i rast u igri bili su evidentni, a njegovo razumevanje igre i timska hemija sa saigračima doprineli su uspehu Denvera. Ovaj izuzetan napredak doveo Jokića do 3. mesta u glasanju za rukija godine, čime je postavio čvrste temelje za svoje buduće uspehe. Njegova prva sezona bila je i vreme kada je naučio da se nosi sa izazovima koje donosi profesionalni sport. Iako je došao iz evropske košarke, brzo se prilagodio stilu igre u NBA ligi, pokazujući neverovatnu sposobnost da se razvija i uči iz svake utakmice. Ova sezona je bila samo početak jednog izvanrednog putovanja koje će ga kasnije dovesti do statusa jednog od najboljih igrača u ligi. Za seniorsku reprezentaciju Srbije je debitovao u julu 2016. godine na kvalifikacionom turniru za olimpijske igre koji je igran u Beogradskoj areni. Srbija je osvojila turnir i plasirala se na igre u Riju. Na olimpijskim igrama u Riju 2016. godine osvojio je srebrnu medalju. Srbija je poražena u borbi za zlato od Sjedinjenih Američkih Država. Jokić je protiv Amerikanaca u grupnoj fazi odigrao jedan od najboljih mečeva za reprezentaciju, bio je najefikasniji u srpskom timu sa 25 postignutih poena. Tokom sezone 2016-2017 Nikola imao izvanredne performanse, zabeleži 6 triple-doublova, što ga je svrstalo na 4. mestu u ligi. Počeo je sezonu kao starter, ali je kratko prebačen na klupu da bi se ubrzo vratio u prvi tim gde je igrao ključnu ulogu u napadu. Jokić je postavio lični rekord sa 40 poena protiv New York Knicksa i završio sezonu kao drugi u glasanju za igrača koji je najviše napredovao tokom sezone. Naredne sezone zabeležio je 8 triple-doublova, uključujući najbrži u istoriji NBA-a sa 30 poena, 15 skokova i 17 asistencija protiv Milwaukee Bucksa. Na kraju sezone Jokić imao 35 poena i 10 skokova odlučujući utakmici protiv Minnesota Timberwolvesa, koja je nažalost rezultirala ispadanjem Nuggetsa iz trke za play-off. A zatim sledi nagrada. Tokom sezone 2018-2019 Nikola je potpisao 5-godišnji ugovor sa Nuggetsima vredan $148 miliona. Somborac je dobio vetar u leđa te u drugoj utakmici sezone postigao 35 poena, 12 skokova i 11 asistencija, čime je postao samo drugi igrač od Denvera u istoriji sa triple-doublom u prva 2 meča sezone. Jokić je ostvario 12 triple-doublova tokom sezone, što ga je svrstalo na 2. mesto u ligi, a također je postao prvi All-Star iz Denvera nakon 2011. godine. U play-offu je ostavio rekord franšize sa 43 poena u jednoj utakmici, ali su Nuggetsi eliminisani u drugom krugu. Dana 24. maja 2019. godine Jokić je najavio svoj povratak u reprezentaciju za svetsko prvenstvo 2019. godine. Srbija je bila favorit za osvajanje trofeja, ali je doživjela iznenađenje u četvrtfinalu izgubiši od Argentine. Jokić je bio drugi najbolji igrač tima, prosečno upisavši 11,5 poena, 7,5 skokova i 4,8 asistencija uz izvanrednih 68% šuta iz igre. U NBA-u tokom sezone 2019-2020 Nikola Jokić je postigao impresivnih 47 poena protiv Atlante Hawksa i zabeležio jedinstveni 30-20-10 učinak protiv Utah Jazz, postavivši se kao jedan od najboljih igrača u ligi.
U play-offu je bio ključan za pobjede nad Utahom i Los Angeles Clippersima, ostvarivši triple-double sa 16 poena, 22 skoka i 13 asistencija u odlučujućoj utakmici. Nuggetsi su postali prva ekipa u NBA istoriji koja se vratila iz 3-1 deficita u jednom play-offu. Ipak, ekipa je eliminisana u finalu zapadne konferencije od Los Angeles Lakersa. Jokić je na kraju sezone ponovo izabran za All-Star. A onda sledi MVP nagrada. Jokić započinje sezonu beležeći 4 triple-double u prvi 6 utakmica. U pobedi protiv Houston Rocketsa 124-111 beleži rekord karijere 18 asistencija, čime postaje prvi centar sa ovom brojkom još od Wilta Chamberlaina 1968. Postaje jedini igrač u istoriji Denvera sa 50 poena i 10 asistencija i prvi centar s ovim učinkom još od Kareem Abdul-Jabbara. Jokić započinje sezonu ostvariši double-double na 20 uzastopnih utakmica, čime ostvaruje drugu najdužu seriju nakon Billa Waltona, koji ih imao 34. Izabran je za treće uzastopno učešće na All-Star utakmici, prvi put kao starter. Denver je završio na trećem mjestu zapada, a Jokić odigrao svaku utakmicu u sezoni. NBA liga uvrstila Jokića u najuži izbor za najkorisnijeg igrača sezone. U junu je proglašen za MVP-a NBA lige regularnog dela sezone. Nuggets fans, let's hear it one more time for our MVP, Nikola Jokić! Prvi je Srbin koji je proglašen za najkorisnijeg igrača NBA lige i treći Evropljanin koji je dobio tu nagradu posle Novickog i Adetokumba. U januaru 2021-22 je po treći put postao najbolji igrač zapadne konferencije, a u februaru je učestvovao u NBA All-Star utakmici kao starter. Jokić je postao prvi igrač u istoriji NBA sa 2000 poena, 1000 skokova i 500 asistencija u jednoj sezoni. U aprilu 2022. godine izabran je po četvrti put za najboljeg igrača zapadne konferencije, dok je sa Denverom ušao u play-off sa 6. pozicije, gdje su poraženi od Golden State-a sa 4-1. Na kraju sezone Jokić osvojio drugu MVP nagradu i postao 13. igrač koji je uzastopno dobio ovo priznanje, kao i član najbolje petorke NBA lige. Pri zvaničnog početka sezone 2022-23 potpisao je sa Denver Nuggetsima Supermax ugovor vredan $264 miliona za 5 godina. Igrao je na Evropskom prvenstvu 2022. godine, gdje je Srbija izgubila od Italije u osmini finala. Nikola je igrao u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo 23. godine, kada je bio u mogućnosti, te tako doprineo da se Srbija plasira na to takmičenje. Nikola je u sezoni 2022-23 doveo Denver Nuggets do njihove prve NBA titule, čime je ispisao istoriju kluba i omogućio navijačima da proslave dugo očekivani uspeh. Tokom finala protiv Miami Heata Jokić je briljirao, beležeći impresivan prosjek od 30,2 poena, 14 skokova i 7,2 asistencije po utakmici. No. I need to go home. Hello. Okay. Njegova sposobnost da preuzme vodstvo u ključnim momentima igre pokazala je ne samo njegov individualni talenat, već i njegovu posvećenost timu. Osvojivši titulu MVP finala, Jokić je još jednom potvrdio svoj status kao jednog od najboljih igrača u ligi. Njegova nevjerovatna košarkaška inteligencija, kao i sposobnost da donosi ključne odluke pod pritiskom, bili su od suštinskog značaja za uspjeh tima. Jokićeva skromnost i timski duh dodatno su ga istakli kao heroja, činići ga voljenim među saigračima i navijačima. Ovaj uspjeh nije bio samo rezultat njegovih fizičkih veština, već i godina mukotrpnog rada, discipline i posvećenosti igri. Jokić je često govorio o važnosti zajedništva i podrške koje je dobio od svojih saigrača, trenera i porodice. Njegova sposobnost da stvara igru, deli loptu i čini druge boljim igračima bila je ključna u svakom koraku na putu do titule. Pobjeda u finalu bila je kruna njegovog truda i posvećenosti, simbolizujući ne samo lični uspjeh, već i kolektivnu borbu tima. Denver Nuggetsi su, zahvaljujući njegovom vođstvu, na posljedku ostvarili ono što su mnogi smatrali nemogućim, a Jokić je postao legenda koja će se pamtiti generacijama. U narednoj sezoni Jokić je postigao nevjerovatnu trojku protiv Golden State Warriors sa 4. januara 24. godine za pobjedu u zvuk sirene. U februaru mesecu je na utakmici protiv Washington Wizardsa postigao triple-double i na taj način uspio da se protiv svakog NBA tima postigne bar jedan triple-double. Treći igrač u istoriji kome je to pošlo za rukom, pored Russella Westbrooka i LeBrona Jamesa. U aprilu mesecu je nadmašio Wilta Chamberlaina i postao drugi najbolji centar asistent u istoriji NBA-a. Proglašen je za najkorisnijeg igrača MVP lige treći put u njegovoj karijeri, a onda su sledile olimpijske igre. Za reprezentaciju Srbije nastupio na olimpijskim igrama 24. u Parizu. Srpski tim je osvojio bronzanu medalju, a Jokić je bio najbolji pojedinac. U četvrtfinalu je pobeđena Australija posle minusa od 24 poena razlike. Da bi u polufinalu Srbija pružila jak otpor reprezentaciji Sjedinjenih država,
kada je poražena sa 91-95. U meču za treće mesto Srbija je pobedila Nemačku sa 10 razlike, a Jokić je postigao triple-double, postavši tek četvrti igrač koji je to izveo na olimpijskom turniru. Jokić je bio najbolji strelac olimpijskog turnira, najbolji skakač, asistent i igrač sa najviše ukradenih lopti. Kada se osvrnemo na put Nikole Jokića, od dečaka koji je sanjao na somborskim ulicama do MVP-a, NBA lige i šampiona, jasno je da njegov uspeh nije rezultat samo talenta, već i upornosti, predanosti i ljubavi prema igri. Njegova priča inspiriše mnoge mlade sportiste da veruju u svoje snove, bez obzira na prepreke koje se mogu naći na putu. Jokić nije samo simbol uspeha, već i dokaz da se može postići sve što se želi uz rad, strast i podršku porodice. Njegova skromnost i posvećenost ostaju trajna inspiracija kako na terenu, tako i van njega. S obzirom na to da ima tek 29 godina, pred njim su još oboreni rekordi i mogućnosti. Njegov put i postignuća su pravi podstrek mladim nadama srpske košarke, koja je nesumnjivo prvi sport u zemlji. Njegova budućnost je svetlo, a sa svakim novim korakom inspirisat će nove generacije da sanjaju i ostvare svoje snove.